Povodom 130 godina uspješnog poslovanja i rada, u preduzeću Solana d.d. Tuzla pred stotinama zvanica svečano je pušten u pogon najsavremeniji transportni sistem u regionu sa pripadajućim mostom, tunelom koji transportuje gotov proizvod od pogona pakovanja do novo izgrađenog visokoregalnog skladišta soli u dužini oko 300 metara. Riječ je o investiciji u vrijednosti od 2,5 miliona konvertibilnih maraka, dok ta cifra zajedno sa visokoregalnim skladištem koji je realizovan prošle godine iznosi oko 14 miliona. Same se oblažu i postaju jedna paleta od kubnog metra. Ove trake ih prihvataju kapacitetom 90 paleta u jednoj minuti i kroz most i tunel dužine oko 300 metara same ulaze u novo izgrađeno visokoregalno skladište. Kad sam ja došao kao vrlo mlad sa 20 godina ovdje, bili su to iscrpno teški poslovi, ručno se radilo, pakovalo se. Dakle, asortimanje od 50 kila, sve to se ručno pakovalo. Dolaskom na funkciju trenutnog direktora, kaže ovaj višegodišnji radnik, došlo je do modernizacije i znatno je olakšan rad uposlenika. U prilog tome ide i upuštanje u rad ovog transportnog sistema. Gotovo svi značajni događaji u istoriji Tuzle vezani su za SO. Daleke 1463. godine Tuzla je postala dio Osmanlijskog carstva, a iz tog perioda potiče i njeno današnje ime. Slobodno se može reći da se u Tuzli SO oduvijek proizvodila, a 400 vrijednih solara čuvaju tradiciju i danas, proizvodeći i izvozeći kvalitetnu namirnicu i van granica naše zemlje. Zapravo više od 85% proizvodnje na inostranom je tržištu. Solana je jedan pravi primjer kako je ulaganje u novo, u investicije, štednja, racionalna potrošnja, put izlaska iz krize. Mi nijednog radnika nismo otpustili, a proizvodnju smo povećali za više od 2 puta, prodaju za više od 2 puta. Dnevno se u ovom tuzlanskom gigantu proizvodi i pakuje 500 tona soli, a sa novim pogonom spremni su taj broj povećati na 1000 tona. Naredni cilj je, kaže prvi čovjek ovog preduzeća, Nova Solana, odnosno izgradnja pogona koji će imati kapacitet proizvodnje 300.000 tona godišnje. Jubilarna 130. godišnjica obilježena je uz prisustvo više stotina zvanica. Za sve goste u Bosansko-kulturnom centru Tuzlanskog kantona Tuzla upriličen je dokumentarno-igrani scenski igrokaz Vreme plov. Priča u povodu 130. godišnjice uspješnog grada Solane o spoznajama, otkriću i značaju soli. A prisutnima su se obratili zvaničnici i predstavnici brojnih delegacija.